Četvrti sajam telekomunikacije, informatike i digitalne opreme Smart Tech biće održan u Podgorici tokom vikenda u Delta Cityu. Ulaz je slobodan. Tim povodom sa mnom Ivona Dabetić i Kristina Radulović. Dobro jutro, dobrodošle. Tema ovogodišnjeg sajma su inovacije u oblasti komunikacionih i informacionih tehnologija. Šta će novo imati prilike posjetioci da čuju, da saznaju i nauče? Osim toga što će učešće na ovogodišnjem sajmu uzeti renomirane kompanije, mi smo uticali na povećanje interakcije sa samim posjetiocima uz mogućnost da oprobaju najsavremenije uređaje, a što spada u projekte inovaciono-preduzetničkog centra Tehnopolis. Ispred toga firma 212.com izložit će uređaj za virtualnu stvarnost HTC Vive, pa će posjetioci biti u mogućnosti da uz pomoć naočara kreću se, čuju i vide u virtualnom okruženju. Zatim, Drone Studio će izložiti dronove ili bespilotne letilice kojima se upravlja uz pomoć daljinskog upravljača sa bežičnom vezom i neke naprednije modele koji omogućavaju video link, pa će korisnicima biti omogućeno da posmatraju živu sliku sa kamere na letilici pomoću svog mobilnog telefona ili tablet računara. To će biti zanimljivo, definitivno. Svakako. Zatim, Montenegro Guide, Čodek Studio i Drone Studio izložit će svoj projekat koji predstavlja novitet u videoprodukciji, a to su 360 stepeni video snimci koji su još poznati kao sferski snimci, zato što omogućavaju puni panoramski prikaz i bit će omogućeno da posjetioci oprobaju takozvane VR boksove koji su mnogo slični uređajima za virtualnu stvarnost i da odgledaju brojne 360 stepeni segmente. Osim toga, učešće na ovogodišnjem sajmu uzeće i Centar izvrsnosti za bioinformatiku, BioICT, koji će predstaviti rješenja na kojima rade u cilju digitalizacije poljoprivredne proizvodnje. Neka od tih rješenja su pametna bova, pametno navodnjavanje, ekološki monitoring, rad meteostanica. Ko će se, Ivona, još sve pojaviti na ovogodišnjem sajmu? Pa za učesnike imamo renomirane kompanije, neki od njih su sa nama i od prvog sajma telekomunikacije. Imamo naravno i nove učesnike. Recimo 4. godinu za redom tu je Crnogorski Telekom koji će predstaviti svoju novu uslugu Turbo DSL, bazirano na najnovijim tehnologijama i na bakarne infrastrukture koje pružaju neuporedivo veći protok interneta od ADSL-a čak i do 20 megabita u sekundi. Također i TV za sve uslugu koju pružaju zajedno sa radiodifuznim centrom. Na izložbenom prostoru CT Computers, odnosno Comtrade, naći će se ponovo i ove godine Tesla telefoni, tableti i televizori. Firma Telemont predstavit će ove godine smart telefone proizvođača Coolpad. Novi učesnik ove godine je VG Group koji nam predstavlja najnovija rješenja, informatička rješenja za ugostiteljske i trgovinske objekte i oni su u nedelju održavanja sajma ponudili svojim potencijalnim korisnicima velike popuste. Također sa nama i ove godine je Orion Telekom. Oni će predstaviti neku svoju standardnu uslugu, odnosno IP televiziju, fiksnu telefoniju i neograničeni internet protok i oni novim korisnicima nude 2 mjeseca besplatne usluge. Također bih naglasila da imamo i novog učesnika Smart Tech firmu koji će predstaviti 2 svoje usluge. Smart Solution koji predstavljaju sisteme za korporativno upravljanje malim i srednjim preduzećima i Smart Management System, također sistem koji obezbeđuje digitalnu arhivu, workflow i case management. Mogli bi također naglasiti da će tu biti recimo i e-kupi. Na njihovom izložbenom prostoru naći će se brojni uređaji brendova Vivax i Asus. Također 4. godinu za redom D Phototrade predstavlja na multifunkcionalne štampače brendova Oki, Konica, Minolta, Epson. I mogli bi pomenuti recimo i SNT koji također predstavlja na svoju uslugu Smart Log On koja omogućava pouzdanu autentifikaciju zaposlenih pri ulasku u poslovne prostorije i pri prijavi na računare. Četvrti sajam, kakva je bila posjećenost prethodnih godina? Pa mi smo izuzetno zadovoljni, stvarno. Mi svi gledamo da to iz godine u godinu bude sve inovativnije, da imamo još značajnije kompanije, još više učesnika. A ove godine će to biti posebno interesantno zbog, kao što je Kristina rekla, veće interakcije sa posjetiocima i raznih i nekih savremenih uređaja koji će moći da isprobaju. Tako da ono će biti veoma zanimljivo i veoma posjećeno. Delta City tokom vikenda, u koliko sati počinje sajam? Sajam počinje oba dana, dakle u subotu i u nedjelju od 10 časova do 22 časova
časa uveče i ulaz je besplatan za sve posjetioce. Hvala na gostovanju. Hvala vam. Hvala vama.